Ari. Srednja lokomotiva. Lokomotive debelog kontrolora vole svoj posao. Gordon voli da vuče ekspresni voz. Thomas voli svoju deonicu. Percy voli svoju poštu. Niko od njih ne voli da bude srednja lokomotiva. Nije zabavno kad si u sredini. Jednog jutra je Percy veselo sakupljao vagone sa ugljem iz dvorišta gde su radili Ari i Bert. Oni su volili da se šale sa parnim lokomotivama. Percy nije želeo da nasedne na njihove šale, ali i pre nego što se osvrnuo, bio je zaglavljen u sredini. "No, brate mili," frktao je Percy ljutito. "Malo zeleno srednje prase," zadirkivao je Ari. Percyjev vozač je bio ljut. Zbog vagona ispred i iza Percy je morao usporeno da se kreće. James je bio u dvorištu kada je Percy polako prošao. "To je usporeni Percy," smejao se James. "Ne bi se smejao da si zaglavljen u sredini," puknuo je Percy. Puktao je sve do rudnika uglja. Poređao je vagone na Tiperovu rampu i istovario ih. Percy nije smeo da krene sve dok ne isključe Tipera. To je bilo protiv pravila. Čim su se njegov vozač i ložač udaljili, stvorio se problem. Henry je došao da pokupi ugalj. Naleteo je na vagone, a vagoni su udarili u Percyja. Percy je gurnut na rampu. "U pomoć!" zavapio je Percy. "Ja nisam vagon!" Nikoga nije čuo. Percy je podignut. Zatim je